Predsednici Skupština Jermenije i Srbije Ararat Mirzojan i Maja Gojković potpisali su u Beogradu memorandum dva parlamenta o razumevanju. Oni su zaključili da obe države nastavljaju unapređenje sveobuhvatnih bilateralnih odnosa. Sagovornici su istakli da postoji prostor za unapređenje ekonomske saradnje, čemu bi mogla doprineti i ratifikacija sporazuma o slobodnoj trgovini između Srbije i Evroazijske ekonomske unije, čiji je Jermenija član. Nakon potpisivanja memoranduma, predsjednica parlamenta je poručila da su tim potpisivanjem krunisali parlamentarnu saradnju i dali pravni i institucionalni oblik saradnje. Ovim memorandum u stvari ozvaničavamo i unapređujemo našu saradnju kako na nivou saradnje i unapređenja saradnje naših radnih tela, odbora za spoljne poslove, za ekonomske poslove, za poslove ekonomske saradnje, saradnje u oblasti kulture i obrazovanja. Veoma je važno što unosimo oblik saradnje, obavezne konsultacije naših delegacija u multilateralnim telima kao što su parlamentarne skupštine u Savetu Evrope, OEBS-a, Crnomorske ekonomske saradnje, Interparlamentarne unije i u svim onim multilateralnim oblicima saradnje gde naši parlamenti dele članstvo po temama koje su od obostranog interesa, ali i od pojedinačnog interesa za naše dve države. Gojković se zahvalila Jermeniji što nisu priznali samoproglašenu nezavisnost Kosova, navodeći da je posebno važno što Jermenija u međunarodnim telima ne glasa protivno interesima Srbije. Tokom sastanka razgovarano je i o unapređenju odnosa dve države u posljednje 4 godine, a istaknuto je i da je Srbija otvorila ambasadu u Jermeniji i da očekuje da to u Beogradu uradi Jermenija. Mirzojan je naveo da su tokom sastanka posebno naglasili ulogu grupa prijateljstva koje funkcionišu u okviru dva parlamenta i dodao je da su se dotakli i bilateralne saradnje u okviru međunarodnih parlamentarnih foruma, naglašavajući potrebu za bližom i koordiniranom saradnjom. Pre sastanka i potpisivanja memoranduma, Gojković i Mirzojan položili su vence na spomen obeležju srpsko-jermenskog prijateljstva u Zemunu.